Uvaženi gledalci, želim vam dobar dan. Ovo je forum Atlas televizije, a ovo su najvažnije vijesti. Socijaldemokratska partija ostaje u vladi izbornog povjerenja, saopštio predsjednik stranke Ranko Krivokapić. URA se nalazi na udaru organizovanih kriminalnih grupa koji bi da od nje naprave novu pozitivnu i satelit DPS-a, kaže visoki funkcioner tog pokreta Nedjeljko Rudović. Iz DPS-a poručuju Rudoviću da sva svoja saznanja o navodnim pokušajima korupcije i zastrašivanja dostavi državnom tužilaštvu kako bi se utvrdila prava istina. Svečanom ceremonijom na stadionu Marakana završene 31. ljetnje olimpijske igre. Sjutra malo da umjereno oblačno i vjetrovito. Socijaldemokratska partija ostaje u vladi izbornog povjerenja. Odlučeno je na sjednici glavnog odbora te stranke. Sjednica je održana u staroj zgradi vlade. Tamo se nalazi naša Lana Strugar. Lana, šta je još poručeno iz SDP-a? Bojana, upravo je završena preskonferencija SDP-a na kojoj je predsjednik te partije Ranko Krivokapić saopštio da je glavni odbor partije odlučio da će na parlamentarnim izborima SDP izaći samostalno. Odluka je, rekao je, glavnog odbora jednoglasna. Situacija je, kaže, takva da će na izbore opozicija ići u više kolona, ali da se nada da će do smjene vlasti doći mirnim putem. SDP se odredio prema prelaznoj vladi nakon što je, kako su ocijenili, DPS srušio sporazum o fer i slobodnim izborima. Krivokapić je rekao da ta partija ostaje u vladi, odnosno izbornog povjerenja, odnosno to znači da će njihov ministar Konjević, koji je ministar financija u vladi izbornog povjerenja, obavljati tu dužnost do izbora. Što se tiče govoreći o rezultatima sastanka sa liderima Demosa, SDP-a i URE i nestranačkim ministrima rada i socijalnog staranja, Borisa Marića, poljoprivrede i ruralnog razvoja Budimira Mugoša i potpredsjednika vlade Milorada Vujovića, Krivokapić je kazao da su oni predani ministri, da su dali vrlo dobre rezultate u kratkom periodu i da bi, ukoliko bi oni izašli iz vlade, da bi se otvorila vrata onima koji neće dobro raditi taj posao. Trojica članova kako su prenijeli danas mediji, očekuju jedinstven stav o njihovom izlasku ili ostanku od sve tri partije, odnosno Demosa, SDP-a i URE. Prema nezvaničnim saznanjima podgoričkih medija, predsjednik URE Žarko Rakčević je stava da oni treba da izađu, ali da im neće nametati tu odluku. Krivokapić je kazao i da će SDP nastaviti da sarađuje sa URO-om Demosom i da im je cilj mirna promjena vlasti. Predsjedništvo je znači predložilo da SDP ostane u vladi izbornog povjerenja. Krivokapić je još i dodao da su promjene u Crnoj Gori neminovne, a govoreći o rasutim glasovima, on je kazao da će partije, ako pređu, koje idu samostalno na izbore, ako pređu cenzus, da velikih gubitaka neće biti. On kaže da izlazak u više kolona, opozicije u više kolona, znači više ponuda i mogućnost da građani nađu svog kandidata, da izaberu među njima najboljeg kandidata. Toliko u ovom javljanju, opširnije u sljedećem forumu. Bojana? Hvala Lana. Bila je to Lana Strugar koja se uživo uključila iz stare zgrade vlade. Kao što ste čuli, SDP će ostati u vladi izbornog povjerenja i samostalno će nastupiti na izborima. Mi nastavljamo dalje. Građanski pokret URA nalazi se na udaru organizovanih kriminalnih grupa koji bi da od njega naprave novu pozitivnu i satelit DPS-a, kaže visoki funkcioner tog pokreta Nedjeljko Rudović. On poručuje da u tome neće uspjeti kao što nijesu uspjeli da podmite urine kontrolore u vladi izbornog povjerenja, a nuđeno im je, kako kaže, toplo budžetsko krilo DPS-a. URA neće biti laka meta iako je pod baražnom vatrom, kaže visoki funkcioner tog pokreta Nedjeljko Rudović. Okupljaju, kaže, one koji su kako protiv neodgovorne politike DPS-a, tako i protiv tog da Crnoj Gori kroji kapu nazadni antizapadni demokratski front. Zato je URA meta, a cilj je njeno pretvaranje u pozitivnu. Znajući da im je pravac u kojem idemo najveća prijetnja,
udbaškim manevrima pokušavaju da nas pokolebaju i da nas podriju. Cilj im je da i građanski pokret URA krene stopama nekadašnje pozitivne i ostalih satelita koji su se priklonili DPS-u i da tako spriječe životno važne promjene u našoj zemlji. A kad je DPS-u postalo jasno da koalicije sa URA-om nema, nastupile su organizovane kriminalne grupe i pritisci na ovaj građanski pokret, kaže Rudović, dodajući da je vlast DPS-a put u dalji sunovrat zemlje. Više su puta stoga javno obznanili nemogućnost koalicije. Željeli smo da i na taj način odbijemo očekivanja nekih u DPS-u da je sporazum uvod u savezništvo sa grupacijom na vlasti. Neposredno poslije toga počeli su podli udari po više linija, vidljivih i nevidljivih. Vidljive su, tvrdi Rudović, pesnice nekih medija koji rade za organizovanu kriminalnu hobotnicu i prikazuju da je URA na ivici cenzusa, te razni analitičari koji demotivišu sve one koji žele normalno bolje u Crnu Goru da izađu na izbore, stvarajući lažni utisak da je sve uzalud, da je DPS siguran pobjednik izbora. Nevidljivi su udari na pojedince iz URA. Riječ je o stalnim pokušajima da se naši članovi, aktivisti i podržavaoci primame, podmite raznim ponudama ili da se zaplaše. Svjesni smo da će još intenzivnije nastaviti sa time kao što bi oni morali biti svjesni da neće uspjeti da nas lome. Sva je URA na braniku od organizovanih kriminalnih grupa i treba da znaju da bezuspješno pokušavaju da od URA naprave još jednu pozitivnu, još jednu DPS satelit partiju, ponavlja Rudović. Uprkos pokušajima, mladi, ali imunološki otporan organizam URA je odbacio DPS koruptivni virus, tvrdi Rudović. Na ovakve tvrdnje iz URA ubrzo je stiglo i reagovanje DPS-a. Oni kažu da je Nedjeljko Rudović kao građanin i politički funkcioner obavezan da sva svoja saznanja i dokaze o navodnim pokušajima korupcije i zastrašivanja predstavnika pokreta URA dostavi državnom tužilaštvu kako bi se utvrdila prava istina. U suprotnom će, kažu, njegove tvrdnje ostati na nivou politikanstva i manipulacije, što je, kako dodaju, osnovna karakteristika pokreta koji predstavlja, s obzirom na to kako je i ko je osnovao pokret URA. Jasno je prema njihovim riječima da URA svakodnevnim prozivkama DPS-a pokušava da sebi podigne, kako kažu, mizeran rejting koji ima u ovom trenutku. Očigledno je da su u rukovodstvu URA, uključujući, kako navode, dugogodišnjeg medijskog manipulatora Rudovića, svakim danom sve svjesniji da im se bliži posljednja politička URA, poručuju iz DPS-a. Sve vrste goriva u Crnoj Gori od ponoći će biti skuplje 3, odnosno 4 centa, saopšteno je iz Ministarstva ekonomije. Cijene Eurosupera 95 i 98 porašće po 3 centa i u narednih 15 dana će iznositi euro i 7, odnosno euro i 11 centi. Cijena eurodizela porašće na 94 centa. Lož ulje za veleprodaju i za grijanje biće skuplje 3, odnosno 4 centa i iznosit će 91, odnosno 64 centa. Posljednje promjene cijena bile su 9. avgusta kada su pojeftinile sve vrste goriva. U nastavku i ostale aktuelnosti. Poslanik Demokratskog fronta Koča Pavlović saopštio je da je prije 3 mjeseca tužilaštvu dostavljen nalaz nezavisne istrage koji pokazuje da su ubistvo direktora Dana Duška Jovanovića 2004. godine izvršila 3 člana italijanske mafijaške organizacije Sacra Corona Unita. Pavlović je nakon prve sjednice novog skupštinskog odbora za praćenje istraga napada na novinare objavio i da je po tom nalazu Jovanovića ubio Giuseppe Giordano, koji u zatvoru u Italiji izdržava kaznu za ubistvo jednog od italijanskih mafijaških vođa Santa Vanta Đata, koje se desilo 1998. godine u Baru. Pavlović navodi i da nalaz nezavisne istrage identifikuje naručioce i finansijere ubistva Jovanovića. On traži i da novoformirani odbor odmah pozove vrhovnog i specijalnog tužioca na saslušanje kako bi ih informisali da li su i šta uradili povodom ovog nalaza. Potpredsjednik vlade Rafet Husović zahtijevaće da Ministarstvo rada i socijalnog staranja i Centri za socijalni rad u Beranama i Rožajama ponovo detaljno razmotre zahtjeve i pregledaju dokumentaciju kako bi se riješio problem majki iz Rožajske opštine. On je danas primio predstavnice majki iz Rožaja koje su ga, kako je saopšteno iz vlade, upoznale sa saznanjima da je uništena arhivska dokumentacija na osnovu koje bi one mogle da ostvare pravo na nadoknade za majke sa troje i više djece. Uprava policije prilikom granične kontrole nije utvrdila postojanje zakonom predviđenih razloga za zabranu ulaska albanskog političara Tahira Velijua u Crnu Goru.
U reagovanju povodom saopštenja Demokratske partije Socijalista i Demokratskog fronta u vezi sa posjetom Velijua iz Ministarstva unutrašnjih poslova saopšteno je da su kontinuirani i sinhronizovani napadi DPS-a i DF-a na MUP rezultirali, kako se navodi, njihovim suštinski zajedničkim saopštenjem. U saopštenju MUP-a se navodi da ne ulaze u motive ujedinjavanja DPS-a i DF-a i dodaju da je ministar Goran Danilović, nakon što je to zatraženo, bio blagovremeno obaviješten da će uprava policije Veliju dozvoliti ulazak u državu ukoliko bude ispunjavao zakonsko propisane uslove. U Crnoj Gori počinje prodaja udžbenika za osnovne i srednje škole. Najavljeno je i Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. Kada je riječ o udžbenicima za osnovnu školu, najskuplji su za sedmi razred. Njihova cijena je preko 93 eura, dok su za prvi razred najjeftiniji i koštaju 43 eura. Najskuplji udžbenici za gimnaziju su za prvi razred 106 eura, a najjeftiniji za četvrti 55 eura. Cijene naših udžbenika su na nivou prošle godine, izuzimajući udžbenike koje nam dostavljaju strani izdavači za strane jezike. Oni naravno vode sopstvenu cenovnu politiku i na to ne možemo uticati, ali što se tiče udžbenika koji izdaje Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Podgorica, oni su iste kao i prošle godine. Želim da napomenem, to možete provjeriti, udžbenici u Crnoj Gori su najjeftiniji u regionu. Libijski međunarodno priznati parlament izglasao je nepovjerenje vladi te zemlje koju podržavaju Ujedinjene nacije. Kako je saopšteno iz parlamenta, 61 poslanik glasao je za nepovjerenje vladi, 39 ih je bilo uzdržano, a samo jedan poslanik je podržao vladu. U Libiji traju sukobi još od 2011. godine, kada je sa vlasti svrgnut višedecenijski lider Muammer Gaddafi. Da čujemo i ostale svjetske aktuelnosti. Filipini neće napustiti Ujedinjene nacije, izjavio je danas šef diplomatije te zemlje Perfecto Yasay, dan nakon što je predsjednik Filipina Rodrigo Duterte zaprijetio da će se njegova zemlja povući iz Ujedinjenih nacija, protiv kojih je održao oštar govor, podstaknut time što je ta organizacija kritikovala njegov krvavi rat protiv kriminala. Yasay je istakao da izjava Dutertea predstavlja izraz dubokog razočarenja i frustracije, prenio je Reuters. Više od 1500 ljudi je ubijeno na Filipinima od kad je Duterte preuzeo vlast i odmah počeo kampanju za iskorjenjivanje kriminala, što je naišlo na snažnu kritiku UN-a i Organizacija za zaštitu ljudskih prava, prenosi agencija Associated Press. Između kurdskih snaga i sirijskih provladinih vojnika ponovo su izbili sukobi u gradu Hasaka na sjeveru Sirije, saopštila je danas sirijska kurdska novinska agencija Havar. Kako navodi ta agencija, snage lojalne kurdskom političkom pokretu učestvuju u borbama sa provladinim snagama u tom gradu. Izbijanje sukoba uslijedilo je nakon kratkog prekida nasilja dan ranije. Avioni sirijske vlade bombardovali su pozicije Kurda u gradu Hasaka prošle nedjelje, a do smirivanja sukoba došlo je u nedjelju nakon objave vijesti o mogućem primirju. Sirijska observatorija za ljudska prava, čije je sjedište u Velikoj Britaniji, saopštila je da su kurdske snage napredovale ka istočnom dijelu grada usred nasilnih sukoba. Vlada i kurdski pokret dijelili su kontrolu gradu od ranih godina građanskog rata u Siriji. Jedan ruski državljanin zatražio je politički azil u Ukrajini, navodeći kao razlog svoj aktivizam u Rusiji, saopštila je u nedjelju Ukrajinska državna granična služba. U saopštenju se precizira da je on zatražio politički azil na graničnom prelazu u zapadnoj Ukrajini i ističe da je u pitanju politički aktivista koji je protestovao protiv politike Kremlja. Jedna ukrajinska televizija identifikovala ga je kasno sinoć kao Romana Rosleteva, koji je poznati i po tome što se po Crvenom trgu šetao noseći masku ruskog predsjednika Vladimira Putina. Više od 20 puta je privođen, a u maju je u policijskom pritvoru proveo 20 dana zbog jedne od svojih protestnih šetnji. Pripadnici pokreta Hamas koji vrši vlast u palestinskom pojasu Gaze održali su danas vojnu paradu u tom gradu. Hamas je prije dvije godine postao dio palestinske vlade nacionalnog jedinstva, čime je završeno razdoblje odvojenih vlasti u pojasu Gaze i na zapadnoj obali. Izraeli, Sjedinjene države, Hamas smatraju terorističkom organizacijom i vladu nacionalnog jedinstva smatraju preprekom u postizanju mirovnog sporazuma Palestinaca i Izraela, pa je dan poslije proglašenja palestinske vlade Izrael prekinuo mirovne pregovore. Posljednji sukob Izraela i Hamasa dogodio se tokom maja ove godine. Ljetnje olimpijske igre u Riju, 31. po redu, a prve na tlu Južne Amerike, zatvorene su rano jutro s svečanom ceremonijom na čuvenom stadionu Marakana. Zavjesa na olimpijske igre u Riju spuštena je rano jutro s svečanom ceremonijom na stadionu Marakana u ritmu sambe i velikim vatrometom.
Crnogoru je na igrama predstavljalo 34 sportista koji su se nadmetali u 7 sportova, 2 ekipna i 5 pojedinačnih. Naši sportisti nisu uspjeli da dođu do medalja, a najbliži osvajanju su bili vaterpolisti koji su u meču za bronzano odličje izgubili od Italije. Takmičenje u Riju obilježili su jamajčanski atletičar Usain Bolt i američki plivač Michael Phelps. Bolt je treći put uzastopno osvojio zlatne olimpijske medalje u trkama na 100, 200 metara i štafeti 4x100. Phelps je osvojio 5 zlatnih i 1 srebrnu medalju u Riju, a ukupno 28 olimpijskih medalja, od čega 23 zlatne, po čemu je rekorder. Prema njihovim najavama, ovo su bile posljednje olimpijske igre na kojima su učestvovali. Pored njih dvojice koji su ostavili neizbrisiv trag u istoriji sporta svojim rezultatima, dvije takmičarke su također obilježile Rio, pokazujući svijetu šta je pravi duh olimpijskih igara. Tokom kvalifikacione trke na 5000 metara, Amerikanka Abby D'Agostino i Nikki Hamblin sa Novog Zelanda sudarile su se i našle na zemlji. Do kraja trke pomagale su jedna drugoj da dođu do cilja. Na 31. igrama učestvovali su sportisti iz 207 zemalja, a najuspješniji su bili Amerikanci sa 121 osvojenom medaljom, od čega 46 zlatnih. Slijede Britanci sa 67, Kinezi 70 i Rusi sa 56 medalja. Od zemalja regiona Hrvatska je osvojila 10 medalja, od čega 5 zlatnih. Srbija je osvojila 8 medalja, od čega 4 u kolektivnim sportovima. Naredne olimpijske igre održat će se u Tokiju od 24. jula do 9. avgusta 2020. godine. Sutra će biti malo umjereno oblačno, povremeno sa kišom. Slijedi meteo izvještaj. Vijesti dana još jednom. Socijaldemokratska partija ostaje u vladi izbornog povjerenja, saopštio predsjednik stranke Ranko Krivokapić. URA se nalazi na udaru organizovanih kriminalnih grupa koji bi da od nje naprave novu pozitivnu i satelit DPS-a, kaže visoki funkcioner tog pokreta Nedjeljko Rudović. Iz DPS-a poručuju Rudoviću da sva svoja saznanja o navodnim pokušajima korupcije i zastrašivanja dostavi državnom tužilaštvu kako bi se utvrdila prava istina. Svečanom ceremonijom na stadionu Marakana završene 31. ljetnje olimpijske igre. Sjutra malo da umjereno oblačno i vjetrovito. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom forumu. Sa vama smo ponovo od 21.30. Hvala na pažnji.